U Nacionalnoj biblioteci Crne Gore Đurđe Crnojević u petak će biti obeležena 10. godišnjica smrti književnika i sakupljača bošnjačkog narodnog blaga Huseina Bašića. O delu poznatog književnika govorit će akademik Zudija Hodžić, a događaju će prisustovati brojni ljudi iz javnog i kulturnog života. Desetogodišnjica smrti književnika, višestranog umjetnika i sakupljača bošnjačkog stvaralaštva bit će obilježena u svečanoj sali Nacionalne biblioteke Crne Gore 3. novembra sa početkom u 18 sati. U okviru ovog događaja posjetioci će imati priliku da vide izložbu Bašićevih dijela, a bit će i prikazan dokumentarni film Od sunca ogrlica koji je pripremio pisac i TV autor Bogić Rakočević. Husein Bašić je bio umjetnik, književnik, hroničar i istraživač. Osnivač je udruženja Almanah i prvi urednik istoimenog časopisa za proučavanje, zaštitu i prezentaciju kulturno-istorijske baštine Bošnjaka. Tokom više od 4 decenije stvaralačkog rada Husein Bašić je objavio 10 romana, 11 knjiga poezije, 3 knjige priča i novela kao i više antologija iz usmjene književnosti Bošnjaka Sandžaka. Ovaj događaj organizuje Nacionalna biblioteka Crne Gore Đurđe Crnojević u saradnji sa Centrom za kulturu Bijelo polje i Ratkovićevim večerima poezije. Za sveukupan književni rad i stvaralaštvo i poseban doprinos razvoju kulture sandžačkih Bošnjaka, Bošnjačko nacionalno vijeće dodijelilo je 11. maja 2005. godine Huseinu Bašiću najveću nacionalnu nagradu sandžačkih Bošnjaka, Povelju Kulina Bana.